Gledajte vesti. Na magistralnom putu M24 u Smederevu, sinoć oko 22 časa, izbio je požar u kineskoj robnoj kući. Prema prvim procenama, vatra je zahvatila veći deo prodajnog prostora. Vatrogasne ekipe brzo su izašle na lice mesta i još su na terenu kako bi se požar lokalizovao. Saobraćajnu nesreću u Nemačkoj, u kojoj su poginuli pevač narodne muzike Šaban Šaulić i muzičar Mirsad Kerić, izazvao je Turčin, 35-godišnji Alsin Levent, prenose mediji. On se ne nalazi u zatvoru, već u bolnici zbog povreda koje je zadobio i pod stalnom je prismotrom policije. Premijerka Srbije Ana Brnabić boravi u Briselu, gde će se obratiti zvanicama na svečanom prijemu povodom obeležavanja Dana državnosti Republike Srbije. Proizvodi srpskih proizvođača sa Kosova i Metohije danas će se prvi put organizovano naći na policama marketa u centralnoj Srbiji. Za početak, vina i proizvodi zemljoradničkih zadruga sa prostora Kosova biće na rafovima prodavnica u Novom Sadu. Ambasador Ruske federacije u Srbiji, Aleksandar Čepurin, izjavio je da je uspostavljanje slobodne zone trgovine između Srbije i Evroazijske unije gotova stvar i da je još ostalo da se ova odluka potvrdi na međuvladinom savetu. Više od 200 miliona Amerikanaca naći će se na udaru velike oluje, koja će sa sobom doneti obilne snežne i kišne padavine, ali i led koji bi mogao da izazove velike probleme. Ovo su bile vesti.